Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite našu drugu informativnu emisiju za petak, 31. oktobar, sa pregledom aktuelnosti iz našeg grada. Moje ime je Aleksandar Maksimović, a u ovom izdanju Infakta gledat ćete. Policijska uprava Valjevo poziva građane da provere ispravnost dimnjaka. Prezentovan program Evropske unije za razvoj privrede i društva u evropskim integracijama. Park na Pećini danas izvanično pušten u funkciju. Dosadašnje iskustva potvrdila su da se tokom zimskog perioda dešava veći broj požara na stambenim objektima zbog neispravnih dimnjaka. Neredovno čišćenje dimnjaka dovodi do nekontrolisanog sagorevanja na taložene čađi. Neretko dolazi do oštećenja dimnjaka i prodora dimnih gasova u prostor drvene krovne konstrukcije i njenog paljenja. Neretko dolazi do oštećenja dimnjaka i prodora dimnih gasova u prostor drvene krovne konstrukcije i njenog paljenja. Također dolazi do oštećenja zidova u stanovima i prodora dima u boravišne prostorije. U cilju sprečavanja nesreća pozivaju se građani da provere ispravnost svojih dimnjaka, da ih dovedu u ispravno stanje i da ih redovno čiste. Također se pozivaju građani da u individualnim kotlarnicama ne odlažu zapaljivi materijal, najčešće hartiju i ogrev, u blizini ložišta kotlova. Ispadanje žara iz ložišta lako će izazvati požar. Danas je održana prezentacija programa Evropske unije za razvoj privrede i društva u evropskim integracijama, kao i novog okvirnog programa Evropske unije za istraživanje i razvoj Horizont 2020, koji je organizovao Institut za održivi razvoj Poslovnog fakulteta Valjevo, Univerziteta Singidunum, Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i Privredna komora Srbije. Evropska unija otvorila je nove programe za razvoj privrednih subjekata i društva za Srbiju u okviru procesa evropskih integracija. U januaru mesecu otvoren je novi program finansiranja nauke i tehnološkog razvoja pod nazivom Horizont 2020. Ovaj program namenjen je istraživanjima i inovacijama. Kao novi integrisani sistem finansiranja koji obuhvata sve programe za istraživanje i inovacije koji su bili finansirani kroz ranije okvirne programe CIP i FP7. Horizont 2020. biće intenzivnije fokusiran na inovacije i aktivnosti bliske tržištu, a također više pažnje biće posvećeno područjima sa manje razvijenom naučnom infrastrukturom i malim i srednjim preduzećima. Program je generalno jedan od najvećih programa Evropske unije inače i namenjen je pre svega istraživanju i inovacijama. A mali i srednji preduzeća bi trebalo da budu jedan od velikih korisnika tih programa. Ovo je, da kažemo, program koji je vezan za te budžetski ciklus 2014-2020. godine, iako u tom kontekstu gledamo, to je osmi evropski program tog tipa, ali on sada najviše nekako usmeren baš za taj proces istraživanja inovacija koje bi trebalo da dovedu do razvoja privrede generalno i zato je tu uloga malih i srednjih preduzeća velika. Iako je program namenjen zemljama Evropske unije, otvoren je i za zemlje kandidate, pa i za Srbiju. Srbija plaća participaciju da uđe u taj program, a onda svi potencijalni učesnici iz Srbije imaju prava da apliciraju za pozive koje postoje u tom programu. Ovaj program čine tri glavne teme: izvrsnost u nauci, vođstvo u industriji i društveni izazovi. Izvrsnost u nauci obuhvata finansiranje najzanimljivijih naučnih istraživanja putem javnog konkursa u četiri programa: Evropski istraživački savet, istraživačke infrastrukture, nove i buduće infrastrukture i istraživačke grantove programa Marija Kiri. Vođstvo u industriji uključuje program za podršku inovativnim malim i srednjim preduzećima kao podrška razvoju i novim tehnologijama i prvenstveno razvoju inovacija. Društveni izazovi označavaju podršku istraživanjima u oblasti kao što su zdravstvo, klima, hrana, sigurnost, saobraćaj i energetika. Mali i srednje preduzeća danas mogu da učestvuju u različitim formama u tom programu. Jedan od načina je recimo da imate konzorcijumski projekat na kome ćete istraživati nešto novo i to potencijalno koristiti sutra za razvoj vašeg proizvoda, usluge, procesa, modela ili bilo što drugo što bi vam pomoglo da razvijete poslovanje.
S druge strane, ovaj program prvi put je im napravio jedan podprogram, da kažem, ili jedan element programa koji je baš direktno namenjen samo malim i srednjim preduzećima, s tim što bi ta preduzeća trebalo da imaju već oformljenu neku ideju koja bi trebalo da bude nešto što bi sutra moglo da na evropskom i globalnom tržištu napravi, da tako kažemo, boom. Zato je Evropska komisija, odnosno evropske institucije koje sprovode program, nazivaju taj element programa koji se zove instrument za male i srednje preduzeća, olimpijadom za male i srednje preduzeća u Evropi. Takmičite se sa najboljim u Evropi, sa najboljom idejom i ukoliko dobijete sredstva, one mogu da idu do 2,5 miliona evra da vi implementirate to i sutra postanete lider u nekom vašem tržištu, znači ne samo na lokalu, nego u cijeloj Evropi. S druge strane, Privredna komora Srbije pokušava da pomogne malim i srednjim preduzećima da dođu do sredstava, da im se objasni kako i na koji način mogu da učestvuju. Privredna komora Srbije gradi uslugu preduzećima koja bi trebala da im pomogne u različitim fazama apliciranja i implementacije projekta. Program ima 80 milijardi evra za 7 godina realizacije, a namenjen je celoj Evropi. Preduzeća se mogu javiti regionalnoj komori Valjevo za učešće u ovom programu. Parko igralište u Parku Pećina danas je zvanično pušten u funkciju. Nakon ova dva postojeća poligona biće urađena i veštačka stena, također namenjena za ekstremne sportove, najavio je danas direktor gradske direkcije Dragan Jeremić. Novo igralište koje je danas zvanično pušteno u funkciju biće opremljeno i stazama, fizičkom ogradom, a ne samo kamerama. Kako je najavio direktor Valjevske direkcije Dragan Jeremić, biće postavljena i stena, također namenjena za ekstremne sportove. Između ova dva poligona treba da dođe veštačka stena koja će biti također namenjena za ekstremne sportove. I sada idemo dalje što tiče same pećine i razvoja celog ovog parka da bude zaista u funkciji grada. Vidite kakve su staze na suočenom stanju. Mi sledeće godine planiramo rekonstrukciju svih postojećih staza pešačkih i naravno neke nove. I planiramo izradu tri staze koja bi bila oko celog ovog prostora. Naravno, ovaj dole prostor koji je namenjen za rekreativne sportove mora se ograditi jer je predviđeni neki tereni koji ne mogu biti neograđeni, posebno mislim na odbojku na pesku. I na taj način ćemo zaista dobiti jednu potpunu celinu koja će biti funkcionalna. Sada i ono što je najbitnije, mi moramo na neki način gledati da se ovo sve obezbedi i fizički, a ne samo putem kamera koje smo ovdje postavili. U parku Pećina u prethodne dve godine osečeno je oko 300 stabala. Sati preko 150 stabala, znači gledat ćemo da sve ono što posekli zasadimo, ali da se i to zna, znači nazad 15-20 godina niko nije ozbiljno se bavio ni tim delom. Rasveta za igralište je urađena, ostaje da se uradi i rasveta za ceo park Pećina, posao koji je planiran za narednu godinu, kaže Jeremić. Za ceo park i za ceo taj prostor, za sve pešačke staze, da budu sve osvetljene i ja se nadam naši arhitekti smisliti neke nove pešačke staze, ne samo ove postojeće, i da sigurno koja ima prilike da vidi, recimo, park Tivoli u Ljubljani koji je sjajan, ja mislim da ovo treba da bude naš Tivoli. Deo koji je danas pušten u funkciju koštao je oko 8 miliona dinara, a za sljedeću godinu direkcija planira da u park Pećinu ulaži oko 15 miliona dinara. Predviđeno programom direkcije. Ono što je za nas vrlo bitno, za sljedeću godinu planiramo negdje oko 15 miliona da uložimo u Pećinu. Smatram da Pećina vredi svaki dinar i da to treba uložiti, jer kad pođe da imamo dva klizišta ovdje koja se pojavila u zadnje vrijeme i vidite gore niz drveća koje je palo, to je palo zbog klizišta. Tako da i ta klizišta moramo da saniramo i u okviru sanacije tih klizišta bit će sanacija staza. Igralište je pokriveno sigurnosnim kamerama pa će i sigurnost dece, ali i sprava u kasnim časovima biti veća. Igralište je sasvim bezbedno, mislim, ja govorim o tome. Očuvanje u tom smislu, rekli ste video kamere. Pa evo, kao što vidite, video kamere su već postavljene, reflektori su već postavljeni na ovom igralištu i to je već u funkciji. Snima se. Pa znate šta, kamere su, snima se 24 sata sve što se desi ovdje, mi ćemo procesuirati, odnosno proslediti pre svega i komunalnoj policiji, a onda i MUP-u ako se dođe do oštećenja. Jednostavno znaćemo ko je to oštetio. Milan Trifunović iz direkcije kaže da je svaka sprava bezbedna za korišćenje i ima posebne ateste koji garantuju ispravnost i sigurnost svake sprave. Ostanite uz nas jer u nastavku Infakta saznaćete i ovo. Za narednu godinu gradska direkcija planira uređenje i spomen parka na Petom puku. Da li vozači u Srbiji od sutra na vozilima moraju imati sve 4 zimske gume?
Rukometaši Metalca u nedelju dočekuju ekipu Zlatara iz Nove Varoši. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. Za žene sa stilom. Frizerski salon Trend. Karađorđeva 120. Interno. Preko puta stanice Evropa bus. Interno. Novo u Valjevu. Torte i kolači. Veliki izbor sitnih kolača, preko 30 vrsta. Rođendanske, mladenačke i ukrasne torte. Po vašoj želji ili iz našeg kataloga. Veliki izbor kremastih poslastica. Čarolija slatkog ukusa. Slatko srce. Ulici Vuka Karadžića, broj 40. Atelje Štrikeraj MN. Ručno radi unikatne odevne predmete, ženske, muške i dečije. Od svih vrsta vune, konca i lamea. Radi i po narudžbini uz povoljne cene i uslove plaćanja. Za više informacija pozovite 064 28 39 360 i 063 85 55 531. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina iz pocača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060 64 77 436 060 64 77 470 014 35 22 991. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. Park Pećina svakako je najveći u našem gradu i u proteklih godinu dana uložena su znatna sredstva za njegovo sređivanje. Za narednu godinu gradska direkcija planira uređenje i spomen parka na Petom Buku. Spomen park na Petom Buku i park na Jadu gradska direkcija uređivaće naredne godine. Oba parka su prilično zapuštena, naročito onaj na Petom Buku. Park je nastao na mestu gde su 27. novembra 1941. godine Nemci streljali 261 partizana i rodoljuba. Poslednji put tu je ulagano 2003. kada je Zavod za zaštitu spomenika Valjevo izvršio rekonstrukciju svih oštećenih ploča. Park na Jadru i park na Petom Buku, to su dva sledeća parka koja treba rešavati, ali mislim da je ovo najznačajniji za grad, ovaj ovdje. E onda imamo park na Jadru, onaj deo što je uništio posle poplava, naravno to treba sanirati i za park na Petom Buku ima projekat takođe, ali njegova vrednost ima bolje zna kolika je, ali je nešto skoro 10 miliona dinara. Skoro 10 miliona dinara je park na Petom Buku koji mora da se kompletno sredi, tamo ne više rast, nema ništa. Ono je sada baš, znači, baš... Znači park na Jadru neće se skoro raditi? Za sledeću godinu. Sljedeću godinu, znači ovo i park na Jadru, to je u okviru Pećine, to je ovaj kompleks. Meni je žao što ne možemo sigurno sljedeće godine raditi park na Petom Buku, to ostaje za neku naredni period, ali i to je isto neophodno raditi.
Za razliku od parka na Petom puku, park Vide Jocić, odnosno park na Jadru, nastao je početkom 20. veka na inicijativu Društva za ulepšavanje Valjeva i do danas predstavlja pravu galeriju na otvorenom izuzetnih skulptura Vide Jocić. Park je u maju mesecu bio poplavljen i još uvek se vide tragovi majske katastrofe. Prioriteti nakon majskih poplava se znaju. Individualne kuće, sređivanje keja Kolubare, a park na Jadru i njegovo sređivanje ostaće negde za proleće. Postoji inicijativa da se izradi internet prezentacija parka Vide Jocić, odnosno parka na Jadru. Sajt bi sadržao informaciju o autorki i njenom delu, a posebna pažnja bila bi posvećena skulpturama koje se tu nalaze, njihovom nastanku i istoriji. A svi vozači u Srbiji od 1. novembra, to jest od sutra pa do 1. aprila, na vozilima moraju imati sve četiri zimske gume, ali ukoliko su kolovozi bez snega i leda, mogu se koristiti i letnje kod kojih je dubina šare pneumatika 4 mm. Ukoliko su vremenske prilike u toku zimske sezone takve da nema snega i leda na kolovozu, zimski pneumatici nisu obavezni, kažu u Automoto Savezu Srbije i podsjećaju da ovakve odredbe zakona važe od 2012. godine kada je usvojen i odgovarajući pravilnik. U principu trebalo bi da imaju sve četiri zimske gume, pogotovo se to odnosi na pogonske točkove. Međutim, u zakonu postoji odredba da ukoliko nema snega na kolovozu i ukoliko je temperatura iznad nekih 7 stepeni asfalta, dakle mogu da se koriste letnje gume, ali moraju imati minimum 4 mm šaru. A u uslovima kada sneg pada, onda zaista moraju imati i zimske gume i naravno neophodnu opremu u kolima poput lanaca i tome slično. Zimska guma je mnogo prilagodljivija ovakvim uslovima od letnje. Komponente koje ona sadrži bolje prijanju za asfalt i zbog toga se preporučuju pre svega. Iz Komiteta za bezbednost preporučuju kupovinu novih pneumatika ne samo zbog dubine šara, već i zbog toga što je bitna struktura, odnosno sastav, ali i oblik pneumatika. U našem kraju snega i leda na kolovozima sada nema, ali na pojedinim mestima postoje odroni i oštećenja nastala nakon majskih poplava, pa se preporučuje dodatni oprez. Još od poplava ostalo je konkretno na putu ka Divčibarima. Dakle, iznad Bogdanovića brda na jednom mestu ima određen je put, prolazi se naravno uz signalizaciju i nezvanično propuštanje, međutim iznad prve serpentine put se polako sve više i više sužava, osipa se. Kada će se to raditi, još uvijek zaista nemamo informaciju. Sa druge strane, u Podbukovima je uglavnom situacija standardna, s tim što još uvijek stoji taj kamenolom koji bukvalno pravi u dužini od 200 metara zaista probleme. Nije postavljen nov asfalt. Ko je to dozvolio, kako, zašto, to je sad veliko pitanje, ali to je tako. Inače, na putu ka Debelom brdu također, iznad Počute, znači pre prve serpentine gore, isto tako ima odranjen kolovoz, još uvijek ništa se nije radilo, samo je obeležen i ima ga još na jednom mjestu iznad Vujnovače do Debelog brda. Užička strana je već sanirana, dakle od Bašne ravni pa do tamo do Rogačice je sve uglavnom završeno. To bi bilo ono najosnovnije, inače put prema Šapcu recimo u Koceljevi i dalje se vozi kroz naselje Koceljeva. Još uvijek nije urađen most na obilaznici, tako da i to predstavlja zaista problem, pogotovo za teretna vozila koja bukvalno lome asfalt. Ali to je neminovnost, a kada će se i to raditi, to sad ostaje da se vidi. Proteklih dana nešto malo snega bilo je na Divčibarama, ali su putevi bili prohodni i bez snega. Zbog mogućnosti dnevnih padavina i niskih jutarnjih temperatura može se pojaviti i led na kolovozu, pa se preporučuje dodatni oprez tokom putovanja.
Rukometaši Metalca u nedelju će na svom terenu dočekati ekipu Zlatara iz Nove Varoši u okviru 7. kola Super B lige. Rukometaši Metalca ostvarili su pobedu u osmini finala Kupa Srbije u grupi Zapad. Sa 29-26 savladali su ekipu Mača iz Bogatića, a to je ujedno bila i dobra prilika za mlađe igrače da dobiju veću minutažu. Sinoć smo odigrali kup utakmicu u Šapcu protiv ekipe Mačve, to je ekipa iz Bogatića, i dobili smo utakmicu 29-26, iako smo gubili poluvreme 13-12. Utakmica je bila, rekao bih, prava takmičarska. Ekipa Bogatića je jedna vrlo iskusna i dobra ekipa, gdje je nastupa nekoliko igrača, bivših igrača Metaloplastike, i bore se za ulazak u prvu ligu, tako da ni malo lako nismo došli do plasmana u sljedeće kolo kupa. Utakmica sa Mačvom svakako je bila i dobra uvertira pred predstojeći meč 7. kola Super B lige koje se igra u nedelju. Zbog radova u hali treninzi su otežani ove sedmice, a trener Jokanović se nada da to neće uticati na kvalitet igre. Iako je ekipa Zlatara za sada bez pobjede, sve utakmice do sada gubili su sa malom razlikom. Zlatar bez bodova dolazi ovdje, uveren sam, sa idejom da pokuša da napravi break, jer mu je to posljednja šansa. On je kući izgubio tri utakmice, ali moram da napomenem da je izgubio od Vrbasa, da je izgubio od ovoga Sloge iz Požege, i da je izgubio od Morave iz Velike Plane, znači od favorita koji se bore za povratak u Super A ligu. Na strani ta ekipa je recimo izgubila od Dinama Pančeva jedan razlik, od Crvene Zvezde Moklin izgubila dva razlike. Znači, ne radi se o ekipi koja gubi utakmice sa po 10 razlike. Zato i kažem da opuštanja ne sme biti, nego je to zabranjena reč, a ne način ponašanja. Nas očekuje izuzetno teška utakmica. Opet kažem, radimo u izuzetno teškim uslovima. Mi smo utakmicu sa Crvenkom odigrali zaista fenomenalno, fantastično. Međutim, već u Jagodini to nije bilo na tom nivou i čini mi se da je izvestan pad forme prisutan. Međutim, uveren sam da će igrači dati sve od sebe, da će dati ono što je najbolje od njih, da ostvarimo tu pobedu koja, kažem, bi nas odvela u gornji deo tabele i s pravom nam dala nadu da se da verujemo da je opstanak u ligi realan. Zato koristim priliku da zaista pozovem sve ljubitelje sporta, posebno rukometa, da dođu i da pomognu ovim momcima, jer oni to zaslužuju. Utakmica Omladinski rukometni klub Metalac Zlatar igra se u nedjelju od 18 sati u hali sportova, a ulaz je slobodan. A valjevske odbojkašice u četvrtom kolu prve lige dočekaće ekipu Ekonomca iz Kraljeva, debitanta u ovogodišnjem takmičenju. Utakmica se igra u subotu od 19 sati u hali Student. Nakon pobjede u prošlom kolu nad ekipom Radničkog iz Kragujevca, valjevske odbojkašice sa mnogo više samopouzdanja čekaju četvrto kolo i susret sa ekipom Ekonomca iz Kraljeva. Obzirom da se radi o debitantu i najmlađoj ekipi u ligi, očekuje se pobjeda i novi prvenstveni bodovi. Ja se nadam da se očekuje pobjeda. Mi ćemo se potruditi da sve bude kako treba. Oni su dosad bez bodova, mislim, tako. Znači, oni dolaze ovdje na sve ili ništa. Nema šta da izgube. Imate pobedu na strani u prošlom kolu? Da, protiv dobre ekipe iz Kragujevca. Oni su dugogodišnji prvobeligaši. I to nam govori o povratku naše igre, mislim, da poboljšanju naše igre. Tako da se nadam da će biti sutra sve okej. Trener Danilo Pejović kaže za svoju ekipu da iz utakmice u utakmicu podiže formu i zadovoljan je pobjedom u Kragujevcu. Pre svega, ne moram da kažem, da raduje činjenica da polako nivo igre podižemo iz utakmice u utakmicu. To se pokazalo na teškom gostovanju u Kragujevcu, gdje smo uspjeli da posle odsa 2-0, pa onda pada neko koncentracije i gubitka naredna dva seta, uspemo da se vratimo samo u igru i da dobijemo utakmicu u petom setu. Kažem, raduje ta činjenica, bez obzira što nam dolazi ekipa koja je trenutno bez bodova i ekipa koja je najmlađa u našoj ligi, mi ćemo ići da,
da na to da utakmicu dobijemo maksimalno, da nastavimo da uigravamo ekipu jer smo imali problem na početku sezone i nadamo se da ćemo u pobjedničkom nizu nastaviti i nadalje naše prvenstvo i naš prvi deo sezone. Ekipa Ekonomca koja dolazi u gosti izuzetno je mlada i Pejović smatra da je prijem servisa njihova najslabija tačka. Pa pre svega na njihov prijem servisa je njihova, da kažem, najslabija tačka i naravno to neiskustvo. Ekipa je, ponavljam, najmlađa u ligi, to su devojke uglavnom kadetskog uzrasta, tako da ne bi trebalo da bude većih problema ako tu utakmicu sutra shvatimo ozbiljno i damo svoj maksimum. Nadamo se da ćemo utakmicu završiti najboljim mogućim rezultatom. Ali je jako bitno i da nastavimo kao što je to bio slučaj u prošloj sezoni, da viđamo što veći broj publike na tribinama. Zbog problema sa halom sportova, to će sutra biti hala student, tako da pozivamo valjevsku publiku da u što većem broju dođe sutra i podrže ove naše devojke na sutrašnji meč. Zbog radova u hali sportova, utakmica odbojkaški klub Valjevo Ekonomac Kraljevo igra se sutra od 19 sati u hali na studentu. I pogledajmo za kraj izglede vremena za sutra i naredni period. Sutra tokom jutra maglovito, tokom dana umereno do potpuno oblačno i uglavnom suvo, samo ponegde sa slabom kišom. Vetar slab, promenjivog pravca. Minimalna temperatura od 4 do 8 stepeni, maksimalna dnevna od 8 do 12 stepeni Celzijusa. U nedelju umereno do potpuno oblačno i uglavnom suvo vreme, a jutarnja magla u pojedinim predelima zadržat će se tokom čitavog dana. Maksimalna temperatura biće uglavnom od 8 do 14 stepeni. U ponedeljak malo toplije, a jugoistočni vetar u pojačanju. U Valjevu sutra najviša temperatura 15 stepeni. U nedelju sunčano i toplije sa temperaturom od oko 17 stepeni. U ponedeljak se očekuje još toplije i sunčano vreme. Poštovani gledalci, ovako je izgledao dan za nama u našem gradu. Hvala što ste i ovom prilikom bili uz Infakt i svakako ostanite na kanalu Televizije Marš. Do gledanja, prijatno.